أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Mesih peti da Allah bude njegov pomagač je rekao da će da nastavi da govori o ashabima. Ebu Lubaba bin Abdul Munzir je prvi i u vezi njega postoje još neki detalji. Znači već sam spomenuo detaljno u vezi njega, ali ovo su još neki detalji. Alama ibn Abdelbar u svojoj knjizi je zabilježio u vezi kuranskog ajeta prijevod i postoje drugi koji priznaju svoje greške. Oni miješaju dobra djela sa lošim. Hazreti Abdullah bin Abbas radijallahu anhu kaže ovaj ajet je znači objavljen u vezi Hazreti Ebu Lubaba i još 7, 8 ili 9 ljudi. Ovi ljudi su ostali, znači nisu krenuli u bitku Tabuk. Onda su poslije toga su osjećali veliku znači grižnu savjest, bili su postiđeni i pokajali su se i shvatili da ne ići u borbu kad poslanik sallallahu alejhi ve sellem pozove da je to loše djelo. Džama bin Arija prenosi kad je Hazreti Hansa postala udovica, otac je udao za nekoga i ona nije bila zadovoljna s tim, otišla je k poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i on je znači poništio taj brak. I poslije Hazreti Lubaba je oženio i onda su imali sina Hazreti Sad bin Ebu Lubaba. Abdul Džebar bil Ward prenosi da je čuo od Ibu Mulejka da kaže Abdullah bin Ebi Jezid je rekao da je Hazreti Ebu Lubaba prošao pored njih i bili smo s njim dok nije otišao u svoju kuću i ušli smo za njim. Tu je bila neka osoba u staroj odjeći obučena. Čuo sam ga da kaže da je on čuo od poslanika sallallahu alejhi ve sellem kogod ne uči Kur'an melodično nije od nas. U jednom hadisu se prenosi da Ebu Dujah je krenuo na Beder uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ali onda je udario nogom u neki kamen i povrijedio se i zbog toga se vratio. Ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem je znači sa Bedra sačuvao ratni plijen iza njega. Hazreti Ansa Malua je sljedeći, on je bio oslobođeni rob poslanika sallallahu alejhi ve sellem, poznat je kao Ebu Masruh ili Ebu Misra. On je rođen u Sarah, to je blizu Jemena i Abesinije mjesto. Hazret Kulsum bil Hadam ga je znači ugostio u svojoj kući kada je se on migrirao u Medinu. A prema drugim hadisima kaže se da je boravio u kući Hazreti Sada bin Hajtema. Imam Zuhri prenosi da se je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslije podne sastajao sa ljudima i Hazreti Ansa radijallahu anhu je tražio dozvolu od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da ovi ljudi se sastanu znači s poslanikom.
Znači njegova dužnost je bila kada posjetioci dođu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da informiše poslanika ko je došao. Marsad bin Abi Marsad je sljedeća osoba. Imran bin Mana kaže Ebu Marsad i njegov sin Hazreti Marsad bin Ebu Marsad kad su došli u Medinu, kad su se preselili, boravili su u kući Kulthum bin Hadama. Muhammed bin Umar kaže da je on također bio u bitci Uhud i da je poginuo na incidentu Rađi. I također od Hazreti Marsadovog sina se nalaze detalji. On se je zvao Unais bin Marsad. Negdje se spominje kao Enes, ali više spominje se kao Anis. On je bio uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem kada je Meka bila znači pobjeđena i u bitci Hunein. I da je Hazreti Marsad poginuo ili bio ubijen u 4. poslije hidžre. Ebu Marsad Konaz bil Husein je sljedeći kojeg ću spomenuti. Njegovo ime je bilo Kanaz. Otac mu se zvao Husein bin Jerbun. Postoje znači različita mišljenja u vezi njegovog imena. Neki ga zovu Kanaz bin Husein, dok drugi Husein bin Kanaz. Dok drugi govore da mu je ime bilo Ejmen. Ali mnogo više se nalazi kao Kanaz bin Husein. Hazreti Abu Marsad radijallahu anhu je bio istih godina kao Hazreti Hamza radijallahu anhu. Bio je visok, imao je znači gustu kosu. Hazreti Abu Marsad i njegov sin Marsad, oba dvojica su bili znači učesnici na bitci Bedr. Njegov sin Hazreti Marsad je bio ubijen u toku Rađi tog incidenta. Unuk Ebu Marsada radijallahu anhu, Hazreti Unais bin Marsad, je također bio ashab poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On je bio uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem kada je Meka bila pobjeđena i u bitci Hunein. U Rabiul Evelu u 2. hidžretskoj godini poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao jedan bataljon od 30 ashaba u zapadnu Medinu i Hamza bin Abdul Mutalib je bio komandant tog bataljana. Hazreti Hamza radijallahu anhu i njegova znači ta armija su brzo stigli u to mjesto i tu je bio Ebu Džehel sa 300 svojih ljudi i čekali su znači muslimane i onda su se počeli znači da redaju u redove oba dvije ove armije i tada su htjeli da počnu znači borbu. Poglavica tog mjesta je tada koji je bio u dobrim odnosima sa oba dvije znači strane, ušao je između njih i znači uspješno im je rekao da se ne bore jedni protiv drugih, tako da se nisu borili protiv jedni protiv drugih i ovo je ekspedicija Hamze Abdul Mutaliba, tako se zvala taj pokret. Hazreti Abu Marsad je također bio u ovom pohodu i postoje hadisi da prva zastava islama poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dao Hazreti Hamzi radijallahu anhu. I u toku te ekspedicije tu zastavu je znači nosio Hazreti Marsad radijallahu anhu. Hazreti Salid bin Kejs bin Amr, sljedeći detalji su u vezi njega. On je iz Hazređ plemena, Ensarije, znači Benu Adi bin Nadžar je njegovo pleme, znači Hazreti Zubeira bin Zarara i njegova majka, sestra Hazreti Eseda bin Zurara, ona je bila. U hadisu se spominje da u toku bitke na Bedru Hazreti Salid je znači zarobio brata od Hazreti Halida bin Velida i znači u toku pobjede na Meki ensarijsku zastavu je nosio Hazreti Salid bin Kejs radijallahu anhu. U 13. hidžretskoj ili početkom 14.
u toku hilafeta Omera radijallahu anhu, znači bitka Džisr se desila. Znači to je današnji Irak i borili su se Perzijci i muslimani. Ebu Ubejda bin Masud je bio komandant muslimana. Ova bitka se zna pod drugim imenima. Bitka Maroha, onda po njegovom također imenu je bila poznata. Bitka Kusunatun, isto 2000 Perzijaca je ubijeno u toj bitci. Prema drugom hadisu da je 6000 Perzijaca bilo ubijeno, muslimana je 1800 bilo ubijeno prema hadisu, dok drugi hadis govori 4000. I 70 je bilo Ensarija, a 22 muhadžira. Hazret Salid bin Kejs radijallahu anhu je također tad bio ubijen. I zadnja osoba u toj bitci je bio on je bio ubijen. Prema nekim historičarima on nije imao potomstvo, znači poslije sebe, dok drugi govore da je imao sina koji se zvao Abdullah bin Salid i koji je kao prenio neki hadis od svog oca. Drugi govore da je imao kćerku koja se zvala Vajta. Hazret Suhila bin Sima kao da je bila njena majka. U Ustul Gaba kaže da Hazreti Salidovo potomstvo nije nastavljeno. Abdullah bin Salid bin Kejs prenosi od svog oca Salid bin Kejsa. Bila je neka bašća koja je pripadala Ensariji. U toj bašći također neka drveća su pripadala drugom čovjeku Ensariji i da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio tom čovjeku da hurme koje su bile okolo te bašće, tom Ensariji koji je znači posjedovao to zemljište. Hazreti Muđezer bin Zijad radijallahu anhu je sljedeći. Musa bin Ukba prenosi da su ljudi smatrali da je Ebu Jusr ubio Ebu Bahteri, dok drugi govore da je to Muđezer uradio. Hazreti Muđezer je ubio Suhejb bin Samet u znači džahilijetu, to jest prije islama, i zbog toga se Boaz borba desila. Poslije Hazreti Muđezer radijallahu anhu i Ebu Harith bin Sueid su prihvatili islam. Hazreti Harith bin Sueid je tražio priliku da ubije Hazreti Muđezera i dalje, zbog toga prije, da bi znači osvetio se za svog oca, to je bio njegov otac. Kada su Kurejšile u toku Uhuda napale na muslimane i Hazreti Husein je došao iza njega i ubio ga je. Iz bitke Hamra al-Asad kad su se vraćali, znači Džibril se je pojavio ispred poslanika sallallahu alejhi ve sellem i informisao ga da Haris bin Sueid da je ubio Muđezira i naredio da Haris bin Sueid treba da bude ubijen zbog toga na koji način je ubio ovog drugog, kao kazna. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je otišao u Kubu, bio je vrlo vruć dan i naredio je da se vrata džamije zatvore i onda je on ubijen. Ovo se nalazi u Tabakatul Kubra. Rifa bin Malik bin Ajlan radijallahu anhu je sljedeći. Hazreti Rifa bin kao prelazak na islam se spominje na sljedeći način. Hazreti Rifa bin Rafik i neki rođak po majci, Muad bin Rafrad, su došli u Meku i vidjeli su jednu osobu da sjedi ispod drveta. Prema ovome prenosiocu ovo se znači desilo prije nego prve šestorice Ensarija koji su došli da prime islam. I onda su shvatili da je to bio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I onda su oni rekli ili se dogovorili da ostave svoje stvari pored poslanika i da odu da urade znači tavaf. Oni su se upitali prema znači tradicijama prije njihov pozdrav prije islama što je bio. Kako god on im je odgovorio na islamski način.
Oni su mu rekli da su čuli da ima osoba koja tvrdi u Meki da je poslanik, ali oni ga kao nisu prepoznali. Upitali su ga ko je on, znači on im je rekao siđite sa svojih znači životinja i priđite bliže. Onda su ga upitali gdje je ta osoba koja tvrdi da je poslanik. Želili su da saznaju više. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tad rekao ja sam ta osoba. Onda su oni pitali u vezi islama. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem im je govorio u vezi islama. Pitao je ko je stvorio brda, nebo, sve. Oni su rekli da je to Allah. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem upitao ko je vas stvorio. Onda oni su rekli da je i njih Allah znači stvorio, pa je poslanik pitao ko je idole stvorio. Oni su rekli mi znači stvaramo ili pravimo. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pitao ko je znači zaslužan da se obožava. Onaj koji je stvorio sve ili oni koji su stvoreni od ljudi. Onda je rekao, pa više znači da vas obožavaju vi koji ste napravili idole, nego da obožavate te idole, nešto što ste sami, znači. Onda je rekao, ja pozivam da se Allah obožava i da se posvjedoči da nema drugog Boga osim njega i da se posvjedoči da sam ja njegov poslanik. Ja pozivam da se znači popravi rodbinske veze, da nema neprijateljstva jedni između drugih. Oni su rekli tako nam Boga, iako ti pozivaš i da pozivaš u kao to što poziva, tvoja poruka da je neispravna, ovo što si rekao kao je ispravno i ima odlične znači morale ta tvoja poruka. I onda su ga zamolili da čuva njihove kamile dok se oni vrate znači od Kabe. Muaz bin Athra je ostao uz poslanika. Rifa bin Rafi prenosi. Otišao sam da znači uradim tavaf oko Kabe. Onda je izvukao neke strijele, to je bila neka njihova tradicija. Okrenuo se prema Kabi i rekao Allahu, ako je ovo što Muhammed poziva istina, onda kao da izvučem 7 puta njegovu tu strijelu. I on kaže 7 puta je to uradio i 7 puta je Muhammedova strijela bila izvučena. Onda sam glasno rekao ašhedu la ilaha illallah ve enne Muhammeden Rasulullah. Ljudi se tad znači okupili oko mene i govorili su da je on sabi. To znači osoba koja se odmetne od religije njihove. Ja sam im odgovorio da ja vjerujem da je on vjernik. Oni su rekli kao on je sabi i kao neuzbila luda osoba. Ja sam im odgovorio da je on istinit i da vjerujem da je on vjernik. Onda sam se popeo na neku uzvišicu. Muad me je vidio i rekao Rifa dolazi sa vrlo svjetlim licem. Nije mu izgledalo tako svjetlo kad je otišao. I on kaže ja sam prišao i prihvatio sam islam. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas je znači podučio suri Jusuf i ikra bismi rabbike lezi halak prije nego što smo krenuli. Hazreti Rifa bin Rafi prenosi pogođen sam znači strijelom u toku bitke na Bedru i tada sam znači izgubio svoje oko. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem je stavio znači svoje pljuvačke na moje oko i molio se i posle toga nisam osjećao bol. Prema drugom hadisu da ovo se nije desilo njemu već njegovom ocu Hazreti Rafiju bin Maliku. U svakom slučaju Allah najbolje zna, uglavnom u oba dva hadisa, da je bol nestao poslije toga. Hazreti Rifa bin Rafi prenosi, jednom je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sjedio u džamiji, mi smo bili uz njega i neki čovjek koji je ličio na Beduina je došao i on je klanjao. I onda se okrenuo prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i nazvao mu selam. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odgovorio na selam i rekao idi klanjaj ponovo jer nisi klanjao dobro. Čovjek opet otišao klanjao i kad je završio nazvao je
selam poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odgovorio na njegov selam i rekao: idi ponovo klanjaj namaz, jer nisi uradio dobro. Ovo se desilo 3 puta i svaki put je on znači rekao selam poslaniku i poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi mu odgovorio na selam i rekao da klanja ponovo svoj namaz. I tada su ti ashabi koji su bili prisutni počeli da budu zabrinuti zbog toga što ovaj čovjek je izgledao da onako klanja. Znači oni su jednostavno shvatili kada se namaz samo onako obavi radi reda da je kao da nisi klanjao namaz. I oni su znači jednostavno također smatrali da trebaju da preispitaju svoje namaze. Onda je čovjek rekao: da li možeš da mi pokažeš kako da klanjam i da me podučiš? On je rekao kao ja sam samo čovjek, ja imam nedostataka. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao kada imaš nijet da klanjaš, onda prvo se uzme abdest kao što je Allah naredio. Onda ako znaš dio Kur'ana prouči. A drugom smislu ako ne znaš onda prouči alhamdulillah, reci Allahu ekber, la ilaha illallah. Onda idi na ruku, ali vrlo pažljivo, skrušeno znači. Onda se uspravi totalno u stojećem znači stanju. Onda padni na seđdu skrušeno, poslije sjedi također mirno i skrušeno. I kad to završiš na takav način, onda je znači namaz kompletan. Ako išta uradiš manje od ovoga, onda si oduzeo svojim namazima. Hazreti Rifa bin Rafi prenosi dok je bio uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je poslanik rekao: namaz nije primljen dok čovjek ne uzme abdest kako je Allah naredio. Čovjek znači trebaju oprati lice, ruke do iza lakta, mes na glavi i oprati noge do članaka. Hazreti Rifa bin Rafi još jedan hadis prenosi u vezi ovoga, da je poslanik rekao sallallahu alejhi ve sellem: kad se okrenete prema kibli, reci Allahu ekber, Allah je najveći, učite suru Al-Fatihu, onda posle toga učite onoliko Kur'ana koliko Allah to želi od vas. Učite koliko znate. Kada se sagnete na ruku, oba dvije ruke trebaju da budu na vašim koljenima i leđa trebaju da budu ravna. Kada na seždu padnete skrušeno. A kada ustanete da sjedite, onda na desnoj, znači bedri se kao naslonite. Hazreti Usejd bin Malik bin Rabi je sljedeći. U hadisu se prenosi da je Ebu Usejd ofarbao svoju bradu u žutu boju. Ibn Isak prenosi da je Ebu Usejd bin Malik bin Rabija učestvovao u bici na Bedru kada je izgubio znači vid zbog starosti. I rekao je da sam na Bedru danas i da vidim, pokazao bi vam dolinu iz koje su meleci znači dolazili. I apsolutno ne sumnjam da se to desilo. Ebu Sejd bin Malik bin Rabija Sadi prenosi: bili smo s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem kad čovjek iz Benu Selama plemena je došao. Taj čovjek je upitao: o Allahov poslaniče, ili ja trebam da na lijep način se ponašam prema roditeljima i koji su preminuli? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: da, možeš se moliti za njih i tražiti znači od Allaha oprost za njih. Možeš također ispuniti bilo koje obećanje koje su oni imali, a nisu ga ispunili. I možeš da se ponašaš prema s obje strane rodbini znači lijepo. I oni ljudi koji su bili njima bliski i rodbina i prijatelji, možeš i ti da ih držiš bliskim sebi.
I ako to budeš radio, njihove znači duše će biti nagrađene i Allah će im podariti oprost. Malik bin Rabija prenosi da je čuo poslanika sallallahu alejhi ve sellem da kaže: Allahu dani onima koji obriju svoje glave. A neka osoba je rekla: šta oni koji samo malo podsijeku svoje kose? I kad je ta osoba to ponovila nekoliko puta, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je onda rekao: o Allahu dani onima koji samo malo posjeku svoju kosu. Tman bin Arkam prenosi od svog oca: na Bedru poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: ostavite ratni plijen koji ste znači pridobili. Ebu Sejde Sadi radijallahu anhu je ostavio mač od Aiz al-Murdaban. Onda Hazreti Arkam ga je uzeo. Allah poslaniče, kao mogu li dobiti ovaj mač? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je dao taj mač. Hazreti Abdullah bin Abdul Asad je sljedeći kojeg ću spomenuti. Prema jednom hadisu Muhammed bin Umara prenosi da prva osoba koja je znači prešla iz Mekke u Medinu je bio Hazreti Ebu Selema bin Abdul Asad. Došao je u Medinu 10. Muharrema. 12. Rabiul Evela poslanik sallallahu alejhi ve sellem je došao u Medinu. Benu Amr bin Auf ih je ugostio. Hazreti Umi Selema prenosi da kad je Ebu Selema došao u Medinu, boravio je u Kubi sa Hazreti Mubešir Abdel Munzirom. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je znači uspostavio bratstvo između Abu Salma bin Abdel Asad i Sa'd bin Haythama. Osoba iz Benu Taj plemena je došla u Medinu da znači kod rodbine. On je rekao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da Huwail Santulejha i Selema idu po znači Arabiji i govore drugima da se bore protiv muslimana. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je znači pozvao Ebu Selema, Abdullah bin Abdul Asad, i poslao je 150 muhadžira i ensarija da bi zaustavili Ebu Asada. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je imao znači zastavu i dao im je tu zastavu i poslao je kao vodiča s njima. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dao instrukcije Ebu Seleme: idi naprijed dok dođete do mjesta gdje su Benu Asad i stavite znači kamp tu i napadnite ih dok oni znači iznenada je da ih napadnu, da oni ne mogu sakupiti armiju. Hazreti Ebu Selma je brzo znači putovao tad, nije išao glavnim putevima da ga ne bi ko prepoznao, tako da bi mogao brzo da stigne u Benu Asad. I onda su došli na izvor Benu Asad i napali ih. Zarobili su trojicu njihovi znači čobana, a drugi su pobjegli. Hazreti Ebu Selma je podijelio svoju armiju u 3 bataljona. Jedan je bio uz njega, a dvojica su išli u druge znači mjesta i onda su zarobili još kamila i životinja, ali nisu znači uhvatili ljude. Ebu Selma se tad vratio u Medinu poslije toga. Ovo je Sirat Halebija, ovaj detalj. Amr bin Selma prenosi da Hazreti Ebu Selma se borio na Bedru i Uhudu. Ebu Sama Džušem ga je ranio na Uhudu. Udario je znači Ebu Selma sa kopljem. Ebu Selma je znači bolovao te rane dugo vremena i kao bilo je skoro zamladila ta rana, skoro da se nije prepoznavala ta rana. U Muharremu, mislim da je rekao 33 mjeseca posle hidžre, poslanik je poslao ekspediciju u Katam, to je neka kao planina, i Benu Esad bin Huzeima su tu boravili. Oni su se vratili nakon 10 noći
I tada je ta njegova rana koja je bila skroz zamladila, otvorila se ponovo. I onda je u 3. džemadi ahir preminuo. Ebu Kilaba prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem otišao da posjeti Abu Salma bin Abdul Asad kada je bio bolestan. Čim je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao tu, Abu Salma je preminuo. Prenosioc kaže da su neke žene nešto rekle, na što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgovorio: prestanite to govoriti, ništa nemojte da govorite osim da se molite, jer su meleci prisutni oko njegovog tijela. Ili je rekao da su meleci blizu rodbine i oni govore amin na ono što oni, znači ta rodbina govori. I onda ne govorite ništa osim što je dobro. I onda je poslanik se molio: Allahu moj, raširi njegov mezar i povećaj njegovo svjetlo i oprosti mu njegove grijehe. O Allahu, uzdigni njegov status među onima koji su ispravni. Allahu moj, brini se za one koje je on ostavio iza sebe. Podari nam blagoslove njemu i nama. Hazreti Halad bin Rafi Ansarija je sljedeći. Iz Adžlan je znači ogranka od Benu Hazređ plemena. Umi Malik bin Ubej bin Malik je njegova majka bila. Sin mu se znači zvao Hazret Jahja. Prenosi se da su sva njegova djeca preminula u vrlo mladim godinama. Kao što sam već spomenuo u vezi hadisa, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem korigovao osobu da klanja namaz nekoliko puta. U Buhariju se znači spomine od prenosi Abu Hurajra radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem otišao u džamiju. Osoba je došla i klanjala znači namaz i došao naveo je selam, rekao selam poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik je odgovorio i rekao: vrati se i klanjaj ponovo. I to se desilo 3 puta. Onda je taj čovjek rekao: tako ti ono koje te je poslao s istinom, ja ne znam drugačije klanjati, pa molim te nauči me. Kada staneš na namaz, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: reci Allahu ekber. Onda uči iz Kur'ana ono što znaš, to jeste posle sure El-Fatihe. Onda idi na ruku, pa onda uspravi se, ali to treba da ne bude brzo. Onda budi na seđdi onoliko koliko si zadovoljan sa svojom seđdom i onda ustani i ovako klanja cijeli svoj namaz. A spominje se da je to bio Alad bin Rafi, ta osoba koju je poslanik korigovao. Abad bin Mišr radijallahu anhu je sljedeći. Hazreti Abad bin Mišr je znači mnogo toga uradio u borbi kod rova. Umi Selima radijallahu anha prenosi: bila sam uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem u toku te bitke i znači bila sam uvijek uz njega. Bilo je mnogo hladno i gledala sam poslanika kako u šatoru znači klanja. Onda bi izlazio napolje i razgledao. Onda sam čula da govori: ovo su znači kao jahači nevjernika koji znači prolaze oko tog rova. Ko će kao da se pobrine za njih? O Abad bin Bišr, on bi spomenuo njegovo ime, pozvao. Hazreti Abad bin Bišr rekao bi: ja sam ovdje. Poslanik bi pitao: da li majko uz tebe? Da, nekoliko mojih prijatelja su uz mene. Mi smo blizu kao tvog šatora. Onda bi poslanik im rekao: idi sa svojim prijateljima i na izvidnicu oko rova. Neki nevjernici su kao u blizini i oni žele da vas napadnu iznenada. Onda bi se poslanik sallallahu alejhi ve sellem molio Allahu dželešanuhu na sljedeći način: Allahu moj, od strani njihovo neprijateljstvo od nas i zlo i pomozi nam protiv njih da ih pobjedimo. Nema niko drugi osim tebe ko ih može pobijediti.
Abad bin Mišir je tada otišao sa nekoliko svojih ljudi i ugledao Ebu Sufjana sa još nekoliko njegovih vojnika. Oni su prolazili pored vrlo uskog nekog puta, blizu rova. Tada su muslimani počeli da bacaju kamenje i strijele na njih. Hazreti Abad bin Mišir kaže, mi smo također im se pridružili i bacali smo strijele na njih, dok oni nisu, znači, otišli nazad svojim kampovima. Onda sam se vratio kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i vidio sam ga kako znači se moli, i kad sam ga informisao u vezi ovoga, Hazreti Umi Salama prenosi, poslije ovoga poslanik sallallahu alejhi ve sellem je zaspao i nije se budio dok Hazreti Bilal radijallahu anhu nije znači učio ezan za sabah. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem izašao i klanjao, znači predvodio sabah namaz muslimanima. Hazreti Salma radijallahu anha tada prenosi, neka Allah podari milost svoju na Abada bin Mišira, jer on je uvijek bio, znači, najbliži šatoru poslanika sallallahu alejhi ve sellem i uvijek je, znači, stražario. Hazreti Aisha radijallahu anha prenosi, trojica shaba koji su ensarije su, znači, odlični, slabo i kojim se može, znači, ravan biti. Hazreti Usaid bin Hudejr, Hazreti Sad bin Muaz i Hazreti Abad bin Mišir radijallahu anhu. Hadis u vezi promjene kible, direkcije kible, i u njemu je Abad bin Mišir spomenut. Hazreti Tuhila radijallahu anha prenosi, klanjali smo podne ili ikindiju namaz i samo smo završili 2 rekata prema Bejtul Maktasu. Neko je došao i rekao da je direkcija kible promijenjena prema Kabi. Ona kaže, mi smo tad promijenili, znači, svoju direkciju i žene su morale, znači, da se pomaknu gdje su muškarci klanjali, a muškarci gdje su žene. Prema drugom hadisu se kaže da je to Hazreti Abad bin Mišir rekao, dok drugi hadis govore da je to bio neki drugi Abad. Na Hudejbi, kada je Suhejl bin Amr došao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da pregovore, dok on je, znači, bio predstavnik Kurejšija iz Mekke, Hazreti Abad bin Mišir je stajao uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem i bio je, znači, u tom vojničkom oklopu, i bio je još jedan ashab uz njega, Hazreti Salma bin Aslam. Kada je ovaj kurejšijski pregovornik bi glasno počeo da govori, Hazreti Abad radijallahu anhu bi ga opomenuo da smanji svoj glas u prisustvu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Abad bin Mišir je uvijek, znači, bio naprijed u svakoj borbi. Uejna bin Hisra iz Benu Gatfana, kada su oni ukrali, znači, poslanikove sallallahu alejhi ve sellem kamile i ubili tog čovjeka što ih je čuvao i uzeli njegovu ženu, zarobili od tog čovjeka. Kad su ove vijesti došle u Medinu, mnogi su došli poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, Migdad bin Aswad, Abad bin Mišir. Oni su bili među prvima koji su došli poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i rekli da će da odu i pobrinu se za ovo. Bitka Karad se zove ova. I u Buhariju se spominje ovo. Jezid bin Ebu Bejd prenosi da je čuo od Selma bin Akva. Otišao sam iz Medine u vrijeme, znači, sabah namaza. U tom mjestu, u tom Karadu, poslanikove kamile su se nalazile. Abdurrahman bin Auf sin jedan me je sreo na putu i rekao mi da je neko, znači, ukrao kamile poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ja sam pitao ko je to bio i on je rekao to su ljudi iz Gatfana, i tada sam rekao 3 puta ja sabah, i onda sam kao tako informisao te ljude koji su bili blizu, i stigao je te lopove
koji su doveli te životinje kamile da se napoje. On kaže da ih je gađao sa strijelama i kaže ponavljao sam stihove koji su oni inače ponavljali kad idu u borbu. Ja sam Akvin sin. I on kaže tako je to ponavljao i prikupio je sve kamile i također je još nekog ratnog zarobio njihove imovine. I on kaže ja sam to radio i tad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem stigao. Rekao sam o Allahu poslaniče, ja nisam dao da se napiju vode, žedni su. I kao da odmah idemo napadnuti te ostatak tih ljudi. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao o sine Akvin, već si kao pobjedio i pokaži malo kao ne budi previše strog prema njima. On kaže tada smo se vratili i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je stavio na njegovu kamilu i znači zajedno sam došao s njim u Medinu. Hazreti Hatib bin Abi Balta je sljedeći. Preminuo je u 30. posle hidžre u Medini u 65. godine. Hazreti Osman mu je klanjao dženazu. Zapisano je da ga je Ebu Bekr radijallahu anhu poslao u Mokokes u Egipat i tu je sporazum mira bio znači postignut. Hazreti Hatib je bio vrlo lijepa osoba. On je bio nizak. Jakub bin Utba prenosi da je poslije kada je preminuo iza njega ostalo 4000 dirhama. On je prodavao pšenicu i znači sva njegova imovina je ostala u Medini. Hazreti Džaber prenosi da jednom njegov sluga je došao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i znači žalio se na Hatiba i rekao je Allahu poslaniče, Hatib će zaista otići u džehennem. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je rekao, slagao si. On zaista neće ući u džehennem jer je on bio prisutan na Bedru i ugovoru na Hudejbiji. Hazreti Sejd bin Museib prenosi da je Hazreti Omer radijallahu anhu prošao pored Hatiba radijallahu anhu. On je tad prodavao suho grožđe. On mu je rekao ili povećaj cijenu suhog grožđa ili idi sa ovog marketa. Imam Šafi prenosi da je Omer radijallahu anhu prošao na marketu pored Hatiba radijallahu anhu. On je prodavao znači suho grožđe. Omer radijallahu anhu ga je upitao pošto je to znači grožđe. 1 dirham za 2 mud kao. Hazreti Omer je rekao dolazi karavan iz Tajfa i rekao je da on treba da poveća cijenu tog grožđa. Ili kao da ide kući, ali posle kada je razmislio o tome, Omer radijallahu anhu je otišao, posjetio ga i rekao šta sam ti rekao ranije, to nije bilo naređenje, već bi bilo dobro za korist građana. Možeš da prodaješ koliko hoćeš i po kojoj cijeni ti želiš. Hazreti Mus'ab radijallahu anhu kaže od poslanika sallallahu alejhi ve sellem znači vremena islamska vlada je stavljala znači cijene za prodavanje i on spominje da Hatib bin Abi Balta da je Omer radijallahu anhu ga sreo u Medini na marketu i također Hazret Mus'ab govori da je tada Omer radijallahu anhu rekao mu da prodaje to kod svoje kuće zato što on prodaje na marketu po mnogo nižoj cijeni nego drugi ljudi jer to bi znači nije bilo ispravno prema drugim. I jednostavno drugi bi ga smatrali ili imali negativne misli o njemu zato što on prodaje po nižoj cijeni od njih. Hazret Mus'ab kaže da u vezi ove teme su se mnogi znači učenjaci razgovarali ili imaju različite diskusije i neki kažu da navode da je Omer radijallahu anhu posle promijenio svoje mišljenje, ali kako god učenjaci su se znači složili prema tom Omerovom radijallahu anhu pogledu da treba da se slične cijene stavljaju za iste proizvode i također da bi se kontrolisao taj znači zarada i market da to bude ispravno,
da treba da se postave te cijene slične. I tako, ali ovo je samo za znači ljude koji su na marketu i da se ima taj neki znači neka osnova gdje svi zarađuju slično, da ne bi market sad jedan dan je preskupo, sad preniska cijena i to znači da bude nešto konstantno. U 5. posle hidžre iz povratka sa Benu Uslik borbe, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je prošao pored nekog mjesta gdje je bilo mnogo zelenila i vode. I onda ti ljudi su rekli kao kad god hvale to mjesto i to voda im kao nešto presuši. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pitao Hazreti Hatiba da iskopa bunar, a također je naredio još jednom ashabu da tu se brine da životinje mogu da pasu. Hazreti Bilal radijallahu anhu je pitao o Allahu poslaniče koliko znači mjesta treba da se da za. I onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao znači detaljno koliko je ta površina gdje će životinje koje muslimani vode znači u džihad da znači pasu. Onda je Bilal radijallahu anhu pitao gdje da pasu životinje koje ne idu u džihad. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao te životinje neće ovdje znači da se hrane, samo one koje idu u džihad. Ostatak kao gdje borave ti ljudi tu će da ih hrane. Onda je Bilal radijallahu anhu pitao šta u vezi onih osoba koji imaju malo ovaca ili životinja, a nisu znači mogućnosti da ih vode daleko da se hrane. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da oni mogu da znači napasaju sve životinje tu. To su životinje od onih koji su slabe osobe ili koji su siromašni. Da je njima tu dozvoljeno da znači njihove životinje se hrane. Hadis koji sam prije spominjao da neki ensarija je imao konflikt sa Zubeirom u vezi izvora u Harri i to je bilo da se navodi da stabla hurmi imaju znači vodu. Ensarija je rekao Hazreti Zubeiru radijallahu anhu da dozvoli da ta voda teče prema njegovom znači usjevu, ali Hazreti Zubeir je to odbio. Oba dvojica su znači došli kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao Zubeiru navedi znači vodu oko svojih stabala i onda ostatak vode propusti svom komšiji. A taj ensarija nije bio zadovoljan sa poslanikovim znači odgovorom i rekao je o Allahu poslaniče ti si ovo rekao samo zbog toga što je on tvoj rođak. Kad je ovo čuo poslanik sallallahu alejhi ve sellem, njegovo znači blagoslovljeno lice se promijenilo, izraz na njegovom licu i rekao je Hazreti Zubeiru sada tu vodu znači kao kontroliš tu vodu nek natapa tvoje usjeve. Hazreti Zubeir radijallahu anhu kaže ja vjerujem da je sljedeći ajet znači objavljen zbog ovoga. Oni nisu vjernici dok ne naprave tebe sudijom za sve njihove stvari u bilo kojim argumentima jednih između drugih. Ovo je hadis iz Buharija. U komentarima ovih hadisa znači postoji drugačiji znači podaci u vezi identiteta ovog ensarije. Tefsir Kurtubi spominje da je Hatib bin Abi Balta bio ta osoba, ta ensarija. Ovo su ashabi koje sam planirao da spomenem danas. Ima još hadisa ili informacija koje trebam da spomenem u vezi ashaba, ako Bog da u budućnosti.
الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.